U Banjoj Luci održan je sastanak predsjednika SNSD-a i SDS-a Milorada Dodika i Mladena Bosića. Usaglasili su se o suštini ustavnih promjena i uvjetima pod kojima ih treba voditi. Bosić je rekao da prihvatanje Dodikovog poziva na razgovor ne znači da SDS i dalje neće biti opozicija SNSD-u. Lider SNSD-a Milorad Dodik najavio je da neće prihvatiti moguće nametanje odluke o ostanku stranih sudija i tužilaca te zaprijetio otkazivanjem njene primjene u Republici Srpskoj. Najveća vladajuća i najveća opoziciona stranka u Republici Srpskoj saglasni su da razgovore o ustavnim promjenama treba voditi u institucijama. Time su po Dodikovom priznanju praktično sahranili prudski proces. Razgovora, rekli su Dodik i Bosić, neće biti ukoliko na stolu bude ukidanje entitetskog glasanja. Zajednički smo saglasni da to pitanje ne može da bude na dnevnom redu nijedne ustavne reforme i da nećemo učestvovati u bilo kakvoj ustavnoj reformi koja na dnevni red bude postavljala to pitanje. Predlaže se komisija koju bi imenovali parlamenti entiteta i Bosne i Hercegovine i koja bi imala kapacitet da razgovara o eventualnim promjenama Ustava. Dodik je napomenuo da ne postoji apsolutno političko jedinstvo u Republici Srpskoj oko sudbine entitetskog glasanja, aludirajući na tvrdnje PDP-a i Demokratske partije o zloupotrebi ovog modela zaštite entiteta. Odgovor je brzo stigao. Entitetsko glasanje za PDP svetinja. Isto kao što je Republika Srpska za nas svetinja i ja mislim da najmanje pravo o zaštiti interesa Republike Srpske mogu da pričaju oni koji su na tenkovima SFOR-a dolazili i preuzimali na nelegitiman način vlast u Republici Srpskoj. Dodik i Bosić razgovarali su i o mogućim koracima u slučaju da OHR nametne zakon koji bi omogućio ostanak stranih sudija i tužilaca u našoj zemlji. Moguće je i sljedeći scenarij da ćemo sazvati Skupštinu i otkazati primjenu tog zakona na prostoru Republike Srpske. Bosić je na kraju ustvrdio da ostaje pri ranijem stavu da su lideri prudske trojke već dogovorili ustavne promjene i da imaju scenario kako ih provesti.